Nalazim se ovdje na obali u Finskoj i gledamo ProLite 6 i ProLite 8. Moram vam reći, ovo je nešto posebno. Za početak izuzetno je lagan. Teži samo 14 kg, što je otprilike 30 funti, tako da praktički ne teži ništa. Možete ga koristiti ležeći ili naravno stojeći. Zanimljivo je što ima ovu malu nožnu pedalu iznutra i vadite je ovako. Uzmete ga, uzmete mali priključak koji vidite ovdje i jednostavno ga priključite ovako. Ima bateriju unutra ovdje koja vam daje 20 minuta rada, a za punjenje joj treba oko sat i pol. Zato svakako nabavite dodatne baterije kad kupujete uređaj. Uključite ga ovako i kao što možete vidjeti ovdje, ima funkciju za vožnju unatrag i kontrolu brzine ovdje. Da biste krenuli, jednostavno stavite nožnu pedalu na pod i vojila. Ali ono što mi se najviše sviđa, više od svega ostalog, je sustav za upravljanje osovinom, jer je to jako važno. Kao što vidite, ima ovu malu kopču iznutra i samo otpustite kopču ovako i izvučete osovinu. Ovdje iznutra ima mali gumb koji možete otpustiti i to sada zaustavlja okretanje osovine. Dakle, kada imate dovoljno osovine, možete spriječiti njezino daljnje okretanje. Da biste je vratili natrag, jednostavno je gurnete ovako, sve se vrlo lako namota, zakopčate je natrag na mjesto i stavite u kombi pa na sljedeći posao. ProLite 6 ima osovinu od 6 mm, što je 1/4 inča. Ukupna duljina te osovine je 19 metara, što je 62 stope, dok ProLite 8 ima osovinu od 8 mm, što je 5/6 inča. Ukupna iskoristiva duljina je 14 metara, što je 49 stopa. Eto, to je ukratko o ProLite seriji. Ako ga ne vidite na našoj web stranici, to znači da imate lokalnog zastupnika i trebali biste se raspitati kod njega kako biste ga tamo preuzeli. Ali ako ga vidite na našoj web stranici, uzmite ga. Nećete biti razočarani. Hvala što ste gledali.